Iako je bilo najavljeno da će serija Toma biti emitovana ubrzo nakon filma koji je pokorio kina, to se nije desilo. Bilo je najava da bi to moglo biti na jesen 2022. ali serije još nema. Ipak na nedavno održanom pomenu Tomi Zdravkoviću, jedan od producenata filma iz serije, Željko Joksimović, rekao je da je tačno da je prvobitno planirano da serija krene s emitovanjem u decembru 2022. ali da je termin pomjeren za mart 2023. jer je ostalo još nekoliko detalja koji moraju biti dovršeni kako bi se serija kompletirala. On je ponovio da serija sadrži puno više materijala nego film, da će umjesto planiranih 8 imati 9 epizoda i da će proširiti priču filma na neke detalje i Tomin život kakav nismo vidjeli u filmu. Još od ranije je poznato da će se u seriji pojaviti i novi likovi poput svih Tominih žena, zatim njegovih kolega, među kojima su i likovi Bore Todorovića, zatim prve Tomine djevojke Slavice, Zorana Kalezića, Dragana Nikolića, Danke Novović i drugih. U jednoj sceni pojavit će se i Željkova supruga Jovana koja intervjuiše Tomu. Sve u svemu očekujemo da serija nadmaši emociju koju je izazvao film, s obzirom da ćemo u čak 9 epizoda vidjeti još detaljnije ispričan život najvećeg boema jugoslovenske muzike.